U okviru opštinskih planova unapređenja postojeće obezbeđivanje nove ponude sadržaja sportskih ustanova i rekreacijonih centara u opštini Baraćin u korist rekreativaca i sve većeg broja klubova, u toku je i na prezentacija projekta rekonstrukcije i izgradnje sportsko-rekreacijonog centra Borac. Površina obuhvata ovog urbanističkog projekta je 4,3 hektara. Investitor ovog urbanističkog projekta je opština Paraćin, a cilj izrade samog projekta je rekonstrukcija postojećih površina na ovom potesu i izgradnja novih sportskih i drugih sadržaja. Što se tiče samih celina u okviru projekta, to je celina Gradski park koja se nalazi zapadno od samog postojećeg fudbalskog igrališta Borac i tu je jedna novina koja se planira, to je izgradnja vrta sa vodenom površinom, zatim staze za odmor, za trčanje, zatim dečji mobilijar i parkovski mobilijar koji predviđa klupe za odmor i razne druge sadržaje. Projektom predviđeno uređenje sportsko-rekreacijenog prostora, pored ostalog, podrazumeva. Pored postojećeg fudbalskog igrališta, planirane su neki novi sportski tereni, a to su pre svega multifunkcionalni tereni za odbojku i mali fudbal, kao i izgradnja teniskog terena, a tu je izgradnja nekih manjih površina za sport, kao što su recimo prostor za skok u vis, za bacanje kugle i tome slično. Planirane su i nove tribine, izgradnje i uređenje parkinga sa 75 parking mesta za automobile i 2 autobusa, kao i posebno parkiralište za bicikle. Predlog projekta je dostupan javnosti na opštinskom sajtu i u prostorijama odeljenja za urbanizam do 24. aprila. Zajedno sa 24. aprilom i sva zainteresovana fizička i pravna lica mogu da dostave, odnosno da izvrše uvid u ovu prezentaciju i da eventualno svoje primedbe dostave odeljenju za urbanizam i imovinsko-pravne poslove, a na narednoj sednici će te primedbe razmatrati komisija za planove. O eventualnim pisano obrazloženim predlozima i sugestijama dostavljenim na vreme, njihovom delimičnom ili potpunom prihvatanju kao i odbacivanju neosnovanih odlučivaće komisija za planove pre potvrđivanja projekta.